Kako je nastao naš grb, šta ga čini i kakvu simboliku nosi? Odgovore smo dobili od osnivača Srpsko-heraldičkog društva Dragulju Bacovića, koji je kao autor otvorio izložbu u Valjevskom muzeju pod nazivom Heraldika u Srba, koja je otvorena 15. februara na Dan državnosti. On govori i o razvoju heraldike kod nas, kada se pojavila, u kom periodu je nije bilo i kada se obnovila. Da je tema interesantna, pokazalo je i veliko interesovanje za samu izložbu na kojoj je prisustvovao veliki broj valjevaca, istoričara, ljudi koje interesuje ova tema, princ Mihajlo Karađorđević. Heraldika je pre svega jedna disciplina koja je nastala u centralnoj i zapadnoj Evropi. Nastala je pre 1000 godina. I nije nastala onako odjednom. Nije niko seo i rekao, danas je utorak, od srede ima da bude ovako. To je jedan sistem koji je stvaran stotinama godina i kada je stvoren, ispostavilo se da je on toliko logičan, toliko prirodan, da mu se vrlo malo može dodati ili oduzeti. Možete u okviru tog sistema praviti razne inovacije i tako dalje, ali u suštini ne menjate sistem. I takva kakva je, heraldika je čisto evropska disciplina, evropska tradicija, pošto je Evropa, naravno, istorijski znamo, ekspanzivan pojam, i pošto je Evropa u određenom vremenskom periodu praktično dominirala čitavim svetom, onda se i to na neki način proširilo. Međutim, kod nas heraldika, koja se rano pojavila u srednjevekovnoj državi, zahvaljujući padu pod Turke, praktično je prestala da bude bitna. Jer Turci je nisu poznavali i pošto je nisu poznavali, nisu osjećali ni potrebu za tim, a mi, kad je nestala srednjevekovna država, mi smo se raspali i onako raspadnuti, imali smo problem kako da se uopšte očuvamo, kako da preživimo, kako da sačuvamo gole živote i porodice, nije bilo vremena da se razmatra o heraldici. Tako da obnova heraldike kod nas je počela u poznom srednjem veku, u ranom novom veku, bez našeg učešća. Nama su heraldiku na neki način sugerisali u centralnoj i zapadnoj Evropi, pokušavajući da nas smeste u svoje poimanje sveta. Na svu sreću, to što su oni zamislili, jako je dobro odgovaralo onome što smo mi na neki način i nasledili. Dakle, naša heraldika je izvedena iz prakse Vizantije. Nemamo mi originalnih tema u heraldici, mi smo je primili kao nacionalnu heraldiku iz Vizantije. U ovom trenutku mi imamo naš grb, grb državni, grb nacionalni, i taj grb se sastoji od dva nezavisna motiva. Jedno je dvoglavi orao, drugo je krst sa ocevima. Tokom istorije ta dva potpuno različita motiva su se spojili. Spojili su se tako što je, zahvaljujući crkvi, krst sa ocevima postao grb nacije, a grb sa dvoglavim orlom je podrazumevan kao grb države, no nije bilo države. Tako da 1882. godine, kada je formalno obnovljena Kraljevina Srbija, Stojan Novaković, genijalni Stojan Novaković, je imao sjajnu ideju i rekao je: nacija je našla državu, država je našla naciju. Spojimo sada državu i naciju. I mi smo dobili krst sa ocevima na grudima dvoglavog orla. Dvoglavi orao je znak vaseljene. Dvoglavi orao je levo i desno, gore i dole, levo i desno, svet i nebo. Ocila predstavljaju transformaciju nekadašnjih grčkih slova beta. Nekada su ta grčka slova beta se čitala kao rebus. Vasileus, Vasileon, Vasileus i Vasileusin, što znači car careva koji caruje nad carevima. Znači, to je Hristos.